Dobrodošli u Finansijske novosti. Pogledajmo kako se danas trgovalo na domaćim berzama. Od 17. do 21. septembra u Sarajevu je održan prvi internacionalni festival srednjoškolskog dramskog stvaralaštva Juventa Fest, čiju organizaciju je podržala i Raiffeisen banka. Više od 90 mladih ljudi iz Bosne i Hercegovine i regiona imali su priliku da publici prezentuju svoje teatarske mogućnosti tokom 5 dana trajanja festivala. Imali smo 8 predstava iz 6 zemalja, 2 predstave iz Bosne i Hercegovine, 2 predstave iz Hrvatske, Slovenija, Poljska, Makedonija i Srbija. Odlično je bilo, zaista. Ja moram naglasiti da Grand Prix festivala učestvuje na ovogodišnjem mesu koji počinje za nekoliko dana. Za najbolju predstavu prvog Juventa Festa proglašena je predstava Hrabri novi svijet, koji su izveli članovi teatra Pozitiv iz Slovenije, dok je specijalna nagrada žirija za inovativan pristup dramskom stvaralaštvu dodijeljena Zagrebačkom kazalištu mladih, dramskom studiju iz Hrvatske za predstavu Tamna soba. Zahvaljujem se svim sponzorima, posebno Raiffeisen banci. Nadam se suradnji za sljedeću godinu. Mi već od sutra počinjemo raditi na stvaranju i pripremanju novog Juventa Festa za sljedeću godinu. Raiffeisen banka. Najbolji su sa nama.